U kategoriji najuspješnijih mladih sportaša nominirani su Dominik Škorjanc atletika, Mili Poljičak tenis, Mateo Žugec gimnastika, Josip Sikavica streljaštvo i Josip Teskera tekvando. A najuspješniji mladi sportaš jest Josip Teskera tekvando. Josip je također nastupio na Europskom prvenstvu mlađih seniora u Talinu u Estoniji prošlo kolovoza, te je u kategoriji do 54 kg izborio srebrno odličje. Izvoli, Josipe. Tvoje impresije, tvoj doživljaj sa tog prvenstva, naravno i ovog priznanja, i što nas čeka u buduće? Pa evo, hvala svima. Natjecanje je bilo jako teško, a dojmovi su fenomenalni. Evo, ja da budem iskren još nisam došao sebi, ali sam jako sretan. A što se tiče ove nagrade, nemam šta reći. Dražen Petrović, veliki sportaš, i iznimna mi je čast i zadovoljstvo što sam osvajač ove nagrade, te mi je veliki vjetar u leđa za nastavak moje karijere i budućnosti. Puno hvala. Izvoli, tu je tvoje priznanje. Dame i gospodo, idemo polako prema kraju ove lijepe svečanosti. Vjerujem da smo se prisjetili